Haris Zahiragić optužuje za izdaju, državu za šniclu, dostojanstvo za ćevap. Zastupnik stranke Demokratske akcije u Skupštini kantona Sarajevo, Haris Zahiragić, oštro je kritikovao potez visokog predstavnika Kristijana Šmita. Podsjećamo, u izbornoj noći nam nametne amandmane na Ustav Federacije Bosne i Hercegovine po zahtjevu Republike Hrvatske, a time su se i hvalili. I tako produbi etničke podjele u našem političkom sistemu, te trajno zacementira HDZ u vlasti Federacije Bosne i Hercegovine. Kada je shvatio da su i stranke sa masovnom podrškom Bošnjaka također dobile kontrolni paket, suspenduje Ustav Federacije Bosne i Hercegovine na 24 sata, to jeste sa Trojkom i HDZ-om napravi državni udar, te Bošnjacima oduzme konstitutivnost i u Federaciji Bosne i Hercegovine, a vladu Federacije BiH imenuju Njemac, Hrvatica i Srbin. Istom odlukom nametne i dodatne amandmane na Ustav Federacije BiH i po prvi put u historiji globalne demokratije pod krinkom deblokade procesa formiranja vlasti propiše 3/5 većinu u jednom domu parlamenta, to jeste 3/5 većinu u klubovima naroda, a kako bi osigurao da par kantona sa hrvatskom većinom uvijek ima taj kontrolni paket. Učestvuje aktivno u političkoj korupciji i sakupljanju parlamentarne većine u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, a u kojoj će vaga biti sin Rame Isaka i neki Uzunović, te kada su mu iz Trojke dali signal da su sakupili tu većinu, tempira suspenziju Ustava na 24 sata i doslovno on sazove sjednicu predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine da potvrde nametnutu vladu. Nakon svega u svoju odbranu izjavi da Bošnjaci ovdje imaju pravo živjeti, da izjavio je to. I na kraju dana, nakon manje od 2 godine, dijeli Bošnjacima i drugim narodima besplatne ćevape na Baščaši. Bošnjaci, mirno spavajte, možete živjeti ovdje, možete ovdje čak i jesti ćevape, samo se nećete plaho pitati u državi, pa ni u Federaciji Bosne i Hercegovine, iako vas danas vjerovatno ima oko 80%. Panem et circenses, hljeba i igara. Državu za šniclu, dostojanstvo za ćevap, poručio je zastupnik Haris Zahiragić. Problemi za Gorana Bregovića, nelegalno izdaje vilu sa bazenom. Luksuzna vila sarajevskog muzičara Gorana Bregovića, koju je kupio prije 10 i više godina, odnedavno je postala dio turističke ponude Perasta i nalazi se u ponudi sajtova za izdavanje, iako nema potrebnu dokumentaciju za obavljanje ove turističke djelatnosti, saznaje portal Pobjeda. Načelnik službe za inspekcijske poslove opštine Kotor, Miro Anđelić, potvrdio je za Pobjedu da je kontrolom luksuzne vile u Perastu u vlasništvu Gorana Bregovića utvrđeno je da se vrši nelegalno izdavanje i oglašavanje smještajnih kapaciteta. U odgovorima na pitanja Pobjede Anđelić je saopštio da je inspekcijskom kontrolom konstatovano da vila nema potrebnu dokumentaciju za obavljanje ove turističke djelatnosti. Nakon utvrđene nepravilnosti subjektu nadzora je izdat prekršajni nalog shodno zakonu o turizmu i ugostiteljstvu, a shodno zakonu o inspekcijskom nadzoru ukazano da se predmetna nepravilnost otkloni u datom roku, u suprotnom će biti izdato rješenje o zabrani obavljanja ugostiteljske djelatnosti, pojasnio je Anđelić. Upravni postupak je u toku i čeka se odluka nadležnog opštinskog sekretarijata da li će izdati potrebno rješenje za rad. Osim nelegalnog obavljanja turističke djelatnosti, Bregović je u prekršaju i povodom bazena od 23 kvadrata u dvorištu ovog luksuznog kompleksa koji je izgrađen bez građevinske dozvole. Što se tiče bazena, Anđelić je odgovorio da je njegovo postojanje konstatovano još prije 15 godina od strane službenika
službenika komunalne policije koja je u tom trenutku bila nadležna za kontrolu. Inače, Bregović je u julu 2018. godine predao zahtjev za legalizaciju bazena i nelegalno izgrađenog jednospratnog objekta, ali je opština Kotor 2019. godine prekinula postupak legalizacije bazena i tog objekta. Rješenje u prekidu postupka legalizacije uslijedilo je jer objekat nije bio predviđen važećim planskim dokumentima, pa se postupak obustavio do stupanja na snagu plana opšte regulacije, koji je tada trebalo da pripremi Ministarstvo održivog razvoja i turizma. Banjalučko naselje Dragočaj cijelo ljeto bez vode, mještani ogorčeni. Dani bez vode na plus 40 stepeni. Ovo je svakodnevnica mještana banjalučkog naselja Dragočaj, koji su za sutra najavili nove proteste. Dragočaj je imao gradsku vodu i prije rata, a prvi put se 2022. godine desilo da nema vode danima, priča za portal vijesti Suzana Šalić, članica savjeta mjesne zajednice Dragočaj. Gradovi su dobijali objašnjenje da je promjer cijevi premalen, da nema dovoljno vode. Obilazili su i gradonačelnik i gradski menadžer. Sve su prilike samo za potrebe fotografisanja sa građanima. Šalić navodi da je tadašnji direktor vodovoda vodio sastanke na partijske rasprave koja je administracija kriva, prošla ili sadašnja. Tada sam imala prijedlog da se budžetira kapitalna investicija kao što je vodovod, ali nije bilo sluha. Opet ista situacija 2023. godine. Ove godine je to kulminiralo, cijeli juli je gotovo bez vode. 7 dana nemamo vodu u kontinuitetu, barem viši krajevi naselja. Voda dođe na dan, dva i onda opet tako, kaže Šalić. Dodaje da dio stanovnika u ruralnom dijelu ima bunare. Dio stanovnika je zato tuširanje išao u grad. Za piće su svi kupovali vodu. Puštali su nam vodu u 1 sat ujutro, pa su ljudi dežurali da uključe mašinu. Ljudi koji imaju stoku kao i oni koji imaju malu djecu punili su galone vodom. Gradska uprava je dogovorila sastanak sa predstavnicima savjeta mjesnih zajednica koji nemaju vodu. To se svelo na njihovu žalbu kako skupštinska većina ne dozvoljava da se grad zaduži 10 miliona konvertibilnih maraka, čime bi problem bio riješen već u oktobru. Ta magla koju su prodavali nije se kupovala, jer jasno je da do oktobra ne bi mogli ni da provedu postupak zaduženja, a tek na javne nabavke i potom izvođenja radova, ističe Šalić. Stručni i objektivni ljudi svjesni su da to ne može trajati manje od godinu dana. Grad se sjetio da skuplja potpise za vodu. Mještani Dragočaja su ogorčeni jer nemaju ništa od toga što će gradonačelnik temu vode uvrstiti u dnevni red s temom izmjene regulacionih planova i zamjene zemljišta u paketu koji mu skupštinska većina neće prihvatiti, ističe Šalić. Građani ne žele da budu u tom političkom prepucavanju u kome će ispaštati. No rješenja još uvijek nema. Gradonačelnik poručuje da je dao sve od sebe jer je rješenje dao na dnevni red, a da je krivica na onima koji se nisu pojavili na sjednici. Ukrajinci izveli najveći napad do sada na aerodrome u Rusiji. U noći 14. augusta jedinice odbrambenih snaga napale su 4 aerodroma u Voronješkoj, Kurskoj i Nižnjegorskoj oblasti Ruske federacije, saopštio je Generalštab oružanih snaga Ukrajine. Naročito su pogođeni vojni aerodromi Halino, Svaslejka, Borisoglebsk i Baltimore. Na ovim aerodromima bazira se vojna avijacija. Lovci bombarderi Su-34 i Su-35 i druga vojna vazduhoplovna tehnika neprijatelja stoji u ovom saopštenju. Prema navodima vojske, pogođeni su glavni objekti te nanesene štete skladištima goriva i maziva. Oštećeno je ili uništeno većina letjelica na ovim aerodromima, tvrdi se. Jedinica ratnog vazduhoplovstva i snaga za specijalne operacije oružanih snaga Ukrajine učestvovale su u operacijama zajedno sa službom sigurnosti Ukrajine i glavnom obavještajnom upravom Ministarstva odbrane Ukrajine, precizira Ukrajinska pravda koja prenosi objavu ukrajinskih vlasti.
Ovaj medij dalje ističe da su tokom protekle noći dalekometni dronovi službe sigurnosti Ukrajine i odbrambenih snaga ratnog vazduhoplovstva, Centra za bespilotne sisteme oružanih snaga, Ministarstva odbrane i drugi rodovi vojske izvršili najveći napad na ruske vojne aerodrome tokom čitavog rata.